U narednoj video prezentaciji prikazat ćemo automatizirani način obrade ulaznih računa te kako se račun zaprima, likvidira i odobrava. Kada računi uđu u organizaciju u digitalnom ili papirnatom obliku, potrebno ih je dodati u sustav. Za svaki račun popune se prilagodljiva opisna polja poput partnera i iznosa, te se račun sprema i šalje odabranoj osobi na likvidaturu. Papirnati račun se fizički dostavlja u računovodstvo, a dalje kroz proces odobravanja ide u digitalnom obliku. Modul za masovni prihvat omogućuje brzu i jednostavnu obradu veće količine dokumenata i dinamičko određivanje sljedeće osobe u procesu obrade. Urudžbirani računi dolazi do likvidatora zaduženog za obradu računa. Na jednoj formi prikazuje se slika računa te akcije poput odobravanja ili odbacivanja računa. Likvidator će na temelju prikazanih informacija odrediti je li račun ispravan te će ga potpisati i odobriti, a sustav će mu automatski otvoriti sljedeći račun u nizu. Cilj InDMS sustava je da proces odobravanja i potpisivanja dokumenata bude brz, jednostavan, automatiziran, da bude brži nego što se to radi ručno, a opet da sve informacije budu sačuvane u sustavu. Likvidirani računi dolaze do uprave kojoj se u jednom prozoru prikazuju svi potrebni podaci za donošenje odluka, slika računa, te tko i kada je likvidirao račun. Uprava ima dovoljno informacije za donošenje odluke te potpisuje i odobrava račun. Klikom na tipku odobravam, račun smo poslali sljedećoj osobi u procesu odobravanja, a novi račun se otvara automatski. Bitno je primijetiti da likvidator samo određuje je li račun ispravan ili nije, a sustav automatski dostavlja račun sljedećoj osobi u lancu. Već sada i na ovom primjeru možemo uočiti kako je aktivnost pregleda, potpisivanja i slanja 10 računa trajala manje od 1 minute.